Što se tiče trenutne epidemiološke situacije, ona jeste takva kakva jeste, vanredna u celoj Srbiji. Ono što grad Pirot radi, a radi dosta, radi od početka ove kalendarske godine, boreći se protiv koronavirusa. Prvo, oformili smo izdvojeni vakcinalni punkt tamo 25. januara na zatvorenom bazenu, ustupili prostorije ekipama doma zdravlja koje vrše masovnu vakcinaciju, odnosno imunizaciju stanovništva. Takođe, obezbedili priključak na internet mrežu i takođe finansijski pomažemo tokom cele godine rad vakcinalnog punkta na zatvorenom bazenu. U jednom trenutku kada je obuhvat stanovništva vakcinacijom bio vrlo visok, kada je po 1000 ljudi vakcinisano dnevno, oko 20-ak volontera gradskog štaba za vanredne situacije je pomagalo ekipama doma zdravlja da se taj proces imunizacije odvija kako treba i prema uticima građana i dan danas jedna od organizacionih dobrih stvari što se tiče masovne imunizacije je upravo bila masovna imunizacija građana na zatvorenom bazenu, odnosno na punktu za masovnu imunizaciju građana. Do sada je vakcinisano negde oko 50% građana sa ove doze vakcine. U toku je vakcinacija trećom dozom, booster dozom vakcine. Na raspolaganju su trenutno dve vakcine, Pfizerova i Sinopharmova vakcina. Ono što je trend za njih, ajde da kažem, nekoliko nedelja od tog najnovijeg četvrtog talasa koronavirusa, jeste da postoji veća zainteresovanost ljudi za primenjem svoje prve doze. Oko 30-35 ljudi dnevno se vakciniše svojom prvom dozom. Takođe, od početka godine u tim talasima koronavirusa pomagali smo dosta nabavci medicinske i nemedicinske opreme za dom zdravlja i opštu bolnicu. Što se tiče medicinske opreme, nabavili smo oksimetre za merenje saturacije kiseonika u krvi i za dom zdravlja i za opštu bolnicu Pirot. Takođe, na proleće smo finansijski pomogli nabavku insuflatora za kiseoničku potporu hospitalizovanih pacijenata koji se leče u opštoj bolnici Pirot na COVID-odeljenju. Takođe, pre dve nedelje odlukom veća na prethodni zahtev opšte bolnice finansijski smo pomogli u iznosu od 430.000 dinara i nabavku razdelnika za kiseoničku terapiju za hospitalizovane pacijente. Juče smo imali jedan sastanak i odato je priznanje gradskoj upravi Pirota, odnosno gradu Pirota, da je dosta učinio nabavci te neophodne medicinske opreme koja pomaže u lečenju hospitalizovanih pacijenata koji se leče na COVID odeljenju opšte bolnice Pirot. Takođe i da nabrajam i za nemedicinsku opremu, grad Pirot je takođe izlazio u susret, a koja je u službi ove situacije sa koronavirusom i za dom zdravlja i za opštu bolnicu Pirot. Takođe, pre dve nedelje smo imali svetski kongres kardionefrologije sa eminentnim stručnjacima, profesorima iz zemlje i iz inostranstva za naše lekare. I to tema je bila kardionefrologija u svetu pandemije koronavirusa sa najnovijim i aktualnim temama u dijagnosticiranju, lečenju i tretmana hospitalizovanih i obolelih pacijenata od COVID-19, tako da su naši lekari, a naročito lekari koji rade i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a i u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti sa hospitalizovanim pacijentima, imali prilike da čuju najnovija dostignuća u lečenju obolelih od COVID-a, što je značajno doprinjelo i pristupu, odnosno lečenju pacijenata, što se tiče primarne zdravstvene zaštite, a naročito i sekundarne zdravstvene zaštite. Šta je sa nedostatkom ruske vakcine? Ima li nekih novosti? Mi smo već čuli da je to već na stvar sa državnog nivoa. Da li se nešto promenilo?
Pa za sada ne. Mislim, Zavod za javno zdravlje je non stop u kontaktu sa Batutom, tako da prvi koji dobiju informacije što se tiče ruske vakcine je Zavod za javno zdravlje Pirot. Trenutno nema ruske vakcine, što ne znači da bi možda uskoro trebala da bude dostupna našim građanima za vakcinaciju, a skoro i Zavod za javno zdravlje dao jedno obaveštenje, odnosno dobio je stručno metodološko uputstvo za davanje booster doze, tako da ste to imali prilike da vidite i da pročitate i da se normalno putem medija i građani informišu o booster dozi. Da ponovno napomenem da je trenutno imamo dve vakcine na raspolaganju, to je Sinopharmova i Pfizerova, tako da građani mogu normalno da odaberu te dvije vakcine koje su im na raspolaganju. Kao sami što znate, mi smo imali 4 vakcine na raspolaganju ove godine, u najavi i peta moderna vakcina da će da stigne u skorije vreme, što nije bio slučaj sa ostalim zemljama gdje su jedna ili dve vakcine bile na raspolaganju i često njihovi građani drugih zemalja nisu imali pravo izbora. Dobro, kada već pričamo o zdravstvu, da pomenemo i da na poslednjoj sednici je, čini mi se, donesen predlog lokalnog akcionog plana zdravlja o pristupanju izradi, u stvari, tog predloga za naredni period, je li tako? Za naredne 4 godine. Mi smo 2019. u stručnu pomoć Stalne konferencije gradova i opština izradili taj strateški dokument plan javnog zdravlja za period 2019-2026. sa pripadajućim lokalnim akcionim planom koji je trogodišnji za period 2019-2021. On ističe ove godine, lokalni akcioni plan. Juče smo upravo imali sednicu Saveta za zdravlje, formirali jednu radnu grupu koja će da pristupi reviziji dopuni plana javnog zdravlja sa osvrtom u odnosu na novu epidemiološku situaciju sa koronavirusom, ali također i da izradi trogodišnji lokalni akcioni plan javnog zdravlja. Što se tiče postojećeg, očekujemo do kraja godine da napravimo reviziju, da vidimo šta smo to ispunili iz tog plana javnog zdravlja, a mogu da kažem da smo 90% toga ispunili i da pristupimo normalno izradi narednog trogodišnjeg akcionog plana za javno zdravlje za period 2022-2024. godine. Što se tiče lokalnog akcionog plana za decu i izdavanja za decu? Pa, grad Pirot izdvaja značajna sredstva svake godine za podršku porodice sa decom u iznosu od preko 60 miliona dinara kao dodatna podrška deci u okviru budžetske linije preko lokalnog akcionog plana za decu. Ima 4 mera kao dodatna podrška deci. To je podrška deci bez roditeljskog staranja, podrška deci koja kreću u prvi razred osnovne škole, koji su nosioci dečijeg dodatka. Također kao podrška deci u vidu novčane pomoći za lečenje dece do 18 godina koje nisu obuhvaćena zdravstvenim osiguranjem preko Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. I također odvojen je u okviru lokalnog plana akcije za decu novac za vantelesnu oplodnju. Ukupan iznos godišnji za ove 4 mere podrške deci je 8,5 miliona dinara godišnje, a u okviru od 2011. u okviru lokalnog akcijnog plana odlukom o dodatnim pravima društvene podrške deci odvojena je jedna posebna budžetska linija za finansiranje, odnosno za novčanu pomoć za lečenje deci u iznosu od 1 600 000 dinara. Ona funkcioniše od 2012. godine. Evo, skoro 11 godina, ukupna suma koja je izdvojena za lečenje dece je do sada 12 miliona dinara, obrađeno je preko 230 zahteva i ove godine smo skoro taj iznos od 1 600 000 dinara potrošili za lečenje dece
na osnovu opravdanih zahteva i to za procedure nabavku medicinske opreme i lečenje dece koje nisu obuhvaćena obaveznim zdravstvenim osiguranjem preko Republičkog fonda zdravstvenog, odnosno za postupke u lečenju dece i nabavci opreme koje nisu obuhvaćena preko Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Takođe, pomažemo i decu koja imaju i više od 18 godina, ali koja su u stanju materijalne potrebe.